Poštovani gledalci, želimo vam dobroveče na početku dnevnika Prima mreže, vijesti dana. Svjedočenjem zaštićenog svjedoka video linkom iz Beograda nastavljeno suđenje Naseru Oriću. Mektić, BiH raspisala 65 plavih i 2 crvene potjernice za ljudima iz Bosne i Hercegovine koji se bore na stranim ratištima. Uprava za geodetske imovinsko-pravne poslove podnijela prijavu protiv Gligorića i više lica zbog zloupotrebe položaja. Studenti iz istočnog Sarajeva traže smjenu Bjelajca i otvaranje domova do 20. marta. U protivnom najavljuju proteste. Policija na ulicama Prištine. Opozicija postavila šatore. Sirijska vlada prihvata primirje. Sutra oblačno sa susnježicom. Svjedočenjem zaštićenog svjedoka video linkom iz Beograda nastavljeno je suđenje ratnom komandantu i pripadniku takozvane armije BiH u Srebrenici Naseru Oriću i Sabahudinu Muhiću. Orićeva odbrana je svojim unakrsnim ispitivanjem dovodila u pitanje kredibilnost svjedoka. Nakon četvoročasovnog ispitivanja odbrana nije uspjela završiti isto te je nastavak suđenja i ovog ispitivanja zakazan za 8. mart. Sud BiH potvrdio je optužnicu protiv Orića i Muhića, koje ih tereti za ubistvo 3 srpska zarobljenika, Slobodana Ilića, Milutina Miloševića i Mitra Savića, u mjestima Zalazije, Lolić i Kunjarac. Ročište koje je trebalo da bude održano 16. februara, bez obrazloženja, odgođeno je za danas. Tužilac tužilaštva BiH Miroslav Janjić najavio je ispitivanje 31 novog svjedoka kao izvođenje 63 materijalna dokaza. Bosna i Hercegovina je raspisala 65 plavih i 2 crvene potjernice za ljudima iz Bosne i Hercegovine koji se bore na stranim ratištima, izjavio je ministar bezbjednosti BiH Dragan Mektić. Mektić je na konferenciji za novinare rekao da je ministarstvo bezbjednosti ozbiljno shvatilo prijetnje Amira Selimovića, poglavaru Islamske zajednice Bosne i Hercegovine Huseinu Kavazoviću, te da se za njim traga, ali i ostalim ljudima koji se sa pasošem Bosne i Hercegovine bore na strani takozvane Islamske države. Mi tragamo za njima, mi imamo, prikupljamo dokaze za njihovo učešće u terorističkim organizacijama i mi ćemo onog momenta kad nam budu dostupni ili uhapšeni bilo gdje procesuirati ih ovdje u smislu našeg krivičnog zakona. U tom smislu preduzimamo i pružit ćemo sve dodatne mjere bezbjednosti i obezbeđenja, prije svega Reisu kome je sad posljednji puta upućena ovdje ozbiljna prijetnja i svim osobama koji se upuću ozbiljne prijetnje, ali mi non stop tragamo čitavo vrijeme i prikupljamo sve moguće podatke kako bi došli do tih osoba i priveli ovdje pravdi unutar Bosne i Hercegovine. Republička uprava za geodetske i imovinsko-pravne poslove podnijela je specijalnom tužilaštvu i Ministarstvu unutrašnjih poslova Srpske 10 krivičnih prijava protiv bivšeg direktora UV uprave Tihomira Gligorića i drugih lica zbog osnovane sumnje da su zloupotrijebili službeni položaj i ovlaštenja, čime je Srpska oštećena za 19 miliona maraka. U saopštenju koje je potpisao direktor uprave Miloš Komljenović, navodi se da među tim prijavama 6 prijava odnosi se i na sadašnjeg vlasnika privrednog društva Geoinženjering iz Banja Luke, Todora Panića i drugih lica. U upravi navode da je nakon dvogodišnje revizije poslova izvršenih u periodu mandata Tihomira Gligorića kao direktora, radna grupa podnijela izveštaj stručnom kolegijumu uprave o postojanju osnova sumnje da je Gligorić počinio krivična djela zloupotreba službenog položaja i ovlašćenja u privredi i nesavjestan rad. Tim djelima omogućuje sticanje protivpravne imovinske koristi drugom pravnom licu, geoinženjeringu, odnosno njegovom vlasniku Todoru Paniću, bivšem pomoćniku direktora uprave i kumu Tihomira Gligorića. Todor Panić zloupotrijebio ovlaštenje kao odgovorno lice u ovoj firmi i davao lažne činjenice o izvršenim radovima, kako bi sebi pribavio protivpravnu imovinsku korist. Radovi koje firma izvršila nisu urađeni u skladu sa zakonskim propisima i neupotrebljivi su u postupku osnivanja katastra nepokretnosti, a u svrhu kojeg su i vršeni, a Gligorić je dao nalog da radovi za koje je znao da nisu validni budu primljeni i da se službeno koriste bez prethodnog objavljivanja u službenom glasilu. Isto tako, kršeći zakon o javnim nabavkama, Gligorić je bez provođenja zakonskih procedura za izbor najpovoljnijeg izvođača geoinženjeringu omogućio da izvrši radove više milijonske vrijednosti za koje ista firma potražuje naplatu od uprave, a bez zaključenih ugovora, dodaje se u saopštenju.
Visoki sudski i tužilački savjet Bosne i Hercegovine već 9 mjeseci ne može da izabere sudije suda BiH, a konkurs je raspisan 3. put jer se nisu prijavili zadovoljavajući kandidati. Dugotrajna procedura za izbor sudija suda BiH u pravosudnim krugovima otvara pitanje zbog čega se kvalitetan kadar ne prijavljuje, odnosno kako je moguće da niko od kandidata ne ispunjava uslove, piše Birn. Neki smatraju da je ovakva situacija rezultat prošlogodišnje promjene pravila VTS-a prilikom izbora. Prema postojećoj sistematizaciji sudu BiH nedostaje 6 sudija. Osim toga, iz ove institucije zatraženo je još 9 novih sudija da bi se odgovorilo na stalno povećanje broja tužilaca u tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Zakon o radu u Federaciji BiH donesen je suprotno Ustavu i Poslovniku o radu, zbog čega će se federalni parlament morati ponovo izjasniti o ovom zakonskom aktu, saopštio je Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine. U presudi Ustavnog suda navedeno je da je sjednica Doma naroda parlamenta Federacije BiH u dijelu odlučivanja o zakonu o radu održana u suprotnosti sa pravilnikom o radu i Ustavom Federacije BiH, zbog čega će se federalni parlament o zakonu o radu morati ponovo izjasniti. Spor pred Ustavnim sudom Federacije Bosne i Hercegovine pokrenuli su delegati Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine, Demokratskog fronta i naše stranke u Domu naroda parlamenta Federacije BiH. Predsjednik kluba poslanika stranke Demokratske akcije u predsjedničkom domu parlamenta Federacije Ismet Osmanović izjavio da je današnja odluka Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine pouka da se u donošenju zakona strogo mora držati zakonskih procedura. Mi smo u predstavničkom domu ispoštovali Ustav, Poslovnik i kompletnu zakonsku proceduru. Što se tiče odluke na predstavničkom domu, taj zakon je ustavan i legalno donesen po proceduri, ali očito je da je Ustavni sud našao manjkavosti u proceduri Doma naroda. To je pouka za sve nas da se u donošenju zakona zaista moramo strogo držati poslovničkih, zakonskih i drugih procedura i ostaje na parlamentu federacije da ponovno, dakle, pusti u proceduru kompletan zakon i da ga donese u skladu sa Ustavom i zakonom. Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine utvrdio da je zakon o radu donesen suprotno poslovniku Doma naroda parlamenta Federacije i Ustavu Federacije, te se vraća u fazu predlaganja tog zakona u Domu naroda, s tim da se doslovno imaju ispoštovati odredbe o postupku donošenja zakona propisane poslovnikom Doma naroda parlamenta Federacije. Predsjednici stranaka, čiji su članovi iz Doma naroda podnijeli apelaciju Ustavnom sudu, zadovoljni su presudom. Sada imamo ponovo situaciju u kojoj vlada Federacije je napravila takvu atmosferu da imamo kršenje procedura. Sada ponovo parlament Federacije će morati provesti i ponovo zakon o radu vratiti u parlamentarnu proceduru, što ponovo šalje sliku da vlada Federacije Bosne i Hercegovine nije konzistentna u svom radu i da gubi na dignitetu. Poslanik Socijaldemokratske partije u predstavničkom domu Damir Mašić također smatra da vlada sada ima priliku da zakon pošalje u redovnu proceduru da bi se izbjegle negativne pojedinosti. Naglasio je i da je očekivao ovakav ishod. Unija studenata Republike Srpske zatražila je smjenu direktora Paljanskog studentskog centra Dragana Bjelajeca i da novi studentski domovi na Palama i Foči budu otvoreni do 20. marta, jer će u suprotnom organizovati proteste. Iz Unije kažu da traže smjenu Bjelajca zbog stanja u studentskim domovima na Palama i Foči, koje su ocijenili katastrofalnim. Predsjednik Unije studenata Republike Srpske Milan Milišić rekao je da ova organizacija poziva na odgovornosti ministra prosvjete i kulture Republike Srpske Daneta Maleševića. U slučaju da zahtjevi studenata ne budu ispunjeni, mi ćemo masovnim okupljanjima iskazati naše nezadovoljstvo i istrajati na realizaciji naših zahtjeva, rekao je Milišić na konferenciji za novinare u istočnom Sarajevu. Njegoš Tomić iz Višegrada 7. dan štrajkuje glađu u Banjalučkom parku Mladen Stojanović. Danas ga je posjetio i resorni ministar Milenko Savanović, koji ga je pozvao da prekine sa štrajkom glađu, što je odbio, navodeći da nastavlja dalje sve dok ne bude riješen njegov problem zapošljavanja. Cijelu sedmicu bez hrane, konzumirajući samo vodu i čaj, Njegoš Tomić, dijete palog borca iz Višegrada, i dalje rješavanje problema zaposlenja čeka u parku Mladen Stojanović. Odustati neće sve dok njegov problem ne bude rješen u potpunosti. Ne odustajem jer ne mogu da odustanem. Pravda jeste spora, ali dostižna.
Da li ću ja biti žrtva te pravde, ne znam, i to ćemo da vidimo. Evidentno je ako budem žrtva, neko će za to da bude odgovoran. Tomića je danas posjetio ministar Milinko Savanović. Konkretnog rješenja kod sebe nije imao, pokušao je sa savjetima. Ja sam razgovarao s Njegošom prvo kao čovjek, a onda i kao ministar, da ovaj način nije baš prvo svega dobar i prihvatljiv za njega samoga, iz prostog razloga što se on istrpljuje na svemu tome i da ovo nije način za traženje zaposlenja, iz prostog razloga što se otvara jedan proces koji ne bi bio dobar. A to je da pojedinačno zapošljavanje djece poginulih boraca nije dobro, jer bi to otvorilo proces koji bi bio nezaustavljiv u smislu određenih uslovljavanja. Ne smijemo podleći ovim vidom pritiska zato što bi to odvelo, imali bi svaki dan maltene ovdje jednog po jednoga, što nije dobro, znači ovo mora sistemski rješavati. Jer je zapravo sva ova priča koja je krenula postala kolektivni problem, oni su toga svjesni. Ćerka poginulog borca Vojske Republike Srpske Danijela Sedlar iz Prijedora, koja je u petak došla da podrži Tomića u štrajku glađu iz Banjalučkog parka, ne ide, kako kaže, sve dok ne bude riješeno stambeno pitanje njene i svih drugih porodica iz boračkih kategorija. U isto vrijeme nema ni posla, a kako kaže, na sva vrata koja je pokucala bila su skoro zatvorena. Da jednostavno nema tu ni dobre volje inače za porodice. Sad jedino ja, gradonačelnik, zna da sam ovdje. Mislim, jedino sam s njim stupila u kontakt, dao je neke prijedloge, rekao je da se možda nešto može riješiti, zvao je da ja dođem lično, međutim ja nisam htjela da odem odavde iz ovoga parka, majka je išla na taj razgovor. To je to, uglavnom ništa konkretno. Konkretne mjere najavljuju stranci socijalne sigurnosti srpskih boraca ukoliko se i dalje vlast bude oglušavala nove mlade ljude, ali i sve ostale koje imaju isti problem. Do petka im dajemo prostora da naprave rješenja, odnosno da im izdaju rješenja o stalnim radnim mjestima, inače ćemo poduzeti nekakve represivnije mjere, odnosno pozvat ćemo svoju populaciju da zaštiti interese ne samo ova dva čovjeka, nego interese kompletne boračke populacije u Republici Srpskoj. Sve u svemu, mjesto u Banjalučkom parku Mladen Stojanović odmah pored zgrade vlade postalo je sve popularnije, kako za štrajkove, tako i za proteste. Ovo dvoje mladih ljudi, zahvaljujući svim koji su im pružili podršku pa i ministru na dobronamjernim savjetima, nastavljaju i dalje svoju borbu pod vedrim nebom u februarskoj noći. Na Jahori će od 24. do 26. februara biti održana peta naučna međunarodna konferencija Jahorinski poslovni forum, koja će okupiti 106 učesnika sa 12 visokoškolskih institucija iz 9 zemalja. Učesnici konferencije, koja se održava po peti put, predstavit će se sa 52 naučna rada. Organizator konferencije je Ekonomski fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Festival će svečano otvoriti ministar nauke i kulture Republike Srpske Jasmin Komić. Prema riječima prodekana Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu Marka Đoga, trenutna situacija nije povoljna za razvoj nauke, ali bez obzira na to, Međunarodna konferencija Jahorinski poslovni forum ide uzlaznom putanjom na radost i ponos organizatora. Održavanje konferencije još je jedan od pokazatelja da je ova visokoškolska ustanova otvorena za saradnju sa kolegama iz regiona i šire, što, kaže Đogo, pozitivno utiče kako na kvalitet nastave, tako i na razvoj nauke i privrede. Mi ove godine imamo 52 rada, od 106 autora koji dolaze iz 7 različitih zemalja od Njemačke do Bugarske i koji dolaze sa 12 visokoškolskih institucija. Konferencija Jahorinski poslovni forum ima regionalni značaj jer su suorganizatori Ekonomski fakultet u Subotici, Ekonomski fakultet u Podgorici i Centar za inovativnost i preduzetništvo Univerziteta u Zenici. Radi se o zajedničkom projektu 4 visokoškolske institucije iz 3 zemlje, koji je jedinstven po tome što je prevashodno posvećen turizmu, za razliku od većine konferencija koje se bave čisto ekonomskim temama, menadžmentom i preduzetništvom. Ovdje se radi o konferenciji koja pokuša da potakne razvoj jednog sektora koji Bosni i Hercegovini vrlo nerazvijen i naši naučni radnici pokušavaju da ukažu na značaj razvoja turizma, koji je doduše u većini razvojnih strategija prepoznat kao jedna od strateških prirodnih grana.
Profesor dr. Branislav Mašić, koji će biti jedan od uvodnih izlagača na konferenciji, ističe da je interesantan podatak da je čak i usred postojećih globalnih izazova i problema od klimatskih promjena i velikih elementarnih nepogoda pa do opasnosti od terorizma, broj turista u svijetu i dalje u porastu. Prema podacima Svjetskog ekonomskog foruma, zemlje iz regiona zauzimaju različite pozicije na osnovu indeksa konkurentnosti, dok za Bosnu i Hercegovinu ne postoje podaci. Najveći problem i kočničar razvoja turizma u BiH je nedostatak putne, željezničke, ali i aerodromske infrastrukture, smatra profesor Mašić, te dodaje da se turizmu kao grani ne posvećuje dovoljno pažnje. Cenovna konkurentnost je isto nepovoljna. Ekološka održivost isto tako na slabije rang Bosne i Hercegovine. Mogli bi reći i za neke druge pokazatelje da, kao što je recimo problem sa ljudskim resursima. Upravo mi na ovom fakultetu pokušavamo kroz studijski program turizam i hotelijerstvo da stvorimo dobre ljudske resurse. Mašić kaže da će se kroz konferenciju pokrenuti vrlo bitne teme te izvršiti sistematizacija znanja kako u svijetu, tako i kod nas. Da konkretno govorimo zašto recimo imamo problem regionalni turistički organizacija, odnosno da kažemo destinacijski menadžment organizacija, da one ne funkcionišu, da na regionima, recimo kao što je region Stare Hercegovine ili možemo bilo koji drugi, da nemamo te tematske rute razvijene, da nemamo u dovoljnoj meri uvezanost, jedinstvenog proizvoda turističkoj ponude i tako dalje. Organizatori ističu da su u težnji da pokažu da je jedna visokoškolska ustanova iz istočnog dijela Srpske može biti nosilac razvoja nauke za cijelu Republiku Srpsku, dali svoj maksimum da konferencija uđe u prvu kategoriju nacionalnih konferencija, pa su prije početka konferencije odštampali abstrakt radova kao i kompletan zbornik radova sa duplim recenzijama. Konferenciju Jahorinski poslovni forum svečano će otvoriti ministar nauke i tehnologije Republike Srpske Jasmin Komić, a organizatori su pozvali sve zainteresovane građane da dođu na Jahorinu i uzmu učešće u ovoj konferenciji. Pokrovitelji skupa su Ministarstvo nauke i tehnologije, prosvjete i kulture i trgovine i turizma Republike Srpske, grad Istočno Sarajevo i Olimpijski centar Jahorina. Stanovnici Srpske sve teže plaćaju račune za utrošenu vodu, što potvrđuju milijonski dugovi prema komunalnim preduzećima. Opšta besparica i teška situacija u preduzećima koja su na ivici opstanka razlozi su zbog kojih se dugovanja za vodu gomilaju. Ipak zanimljivo je to što je razlika u izmirivanju dugovanja za vodu od grada do grada velika. Primjera radi je dug prema Prijedorskom vodovodu iznosi 9,6 miliona, dok je u Bijeljini 1,5 milion maraka, iako je voda u ovom gradu najskuplja. Najskuplju vodu u Republici Srpskoj plaćaju stanovnici Bijeljine, gdje metar kubni vode košta marku i 30. Iako je našim sugrađanima teško da izmire i ove obaveze, sudeći prema statističkim podacima, najredovnije su platiše. Dugovanja prema preduzeću vodovodi i kanalizacije su ipak nekoliko puta manja nego u Banja Luci i Prijedoru. Plaćam redovno. Pa jeste. Jeste skupo sigurno. Plaćam, ali ne živim u Bijeljini, a moj muž plaća redovno s tim što je cijena izuzetno visoka. Nigdje u BiH, ja mislim, a i u okruženju nema tako visoke cijene. Ja sve plaćam u svoje penzije. U Bijeljinskom vodovodu ističu da je dug za utrošenu vodu 1,5 miliona konvertibilnih maraka, te da je razlog ovih dugovanja teška ekonomska situacija. Što se Bijeljine tiče, mi imamo svakog mjeseca naplatu preko 90%. To je zahvaljujući tome što primjenjujemo nekoliko različitih mjera i radnji, tako da zahvaljujući tome, ali možda i najviše odgovornosti naših korisnika, jer ja mislim da stanovnici Bijeljine, naši korisnici su sigurno među najodgovornijim korisnicima vode u Republici Srpskoj i svjesni su da je cijena vode praktično na indirektan način vezana za projekat izgradnje gradske kanalizacije koji nam je nasušna potreba i koji smo stotinama godina čekali, tako da je vjerovatno i to jedan od najvažnijih razloga zašto je
naplata u tom procentu. Knežević ističe da su u Bijeljinskom vodovodu krajnje opcije utuživanje i isključenje sa vodovoda neredovnih platiša i podsjeća i kada to čine. Pokušavamo na sve moguće načine prije nego što dođemo do suda da riješimo problem sa naplatom, pa recimo tolerišemo i da do 3 mjeseca neko od naših korisnika ne izvrši ni jednu uplatu za korištenu vodu, pogotovo ako se radi o korisnicima koji nikako ili vrlo malo koriste vodu. Međutim, iako recimo korisnik 3 mjeseca uopšte ne koristi vodu, mi smo u takvoj situaciji da nakon toga moramo prvo da ga usmeno opomenemo ukoliko imamo mogućnosti, a nakon 15 dana u odnosu na tu usmenu opomenu da pošaljemo i prvu od 2 pismene opomene koje obično šaljemo u razmaku od nekih mjesec dana i tek nakon toga idemo na njegovo privremeno isključenje ukoliko imamo mogućnost. Ukoliko nemamo, onda idemo na utuženje. Iako je prethodnih godina bila praksa da cijena vode i komunalnih usluga skoče već na početku godine, stanovnici Bijeljine mogu da odahnu jer ove godine neće biti poskupljenja. U gradu privrednici za vodu i kanalizaciju izdvajaju isti iznos novca kao i domaćinstva, što nije slučaj u drugim dijelovima Republike Srpske. Međutim, za ove usluge privrednici u Bijeljini moraju da izdvoje najviše novca u odnosu na privrednike u drugim gradovima i opštinama. Moć i uticaj medija, samim tim i društvenih mreža, danas su veliki, a razvoj novih tehnologija promijenio je svijet u kojem živimo, naše navike, ponašanje i komunikaciju. Posebna meta, zarobljenici novih načina komunikacije i društvenih mreža su mladi naraštaji. Provjerili smo koji su to mediji najbliži građanima Trebinja, te koliko imaju povjerenja u ono što pročitaju i vide na malim ekranima. Mediji svakojako utiču na javnu svijest o pravima i obavezama građana. Informacije se nude u raznim oblicima – televizija, radio, štampani materijali, internet portali. Građanima Hercegovine dostupno je sve od ponuđenog, a provjerili smo kako se to oni danas najčešće informišu. Pa ja najviše gledam televiziju, ovako one dokumentarne filmove, mislim ona i reportaže i tako to. Pa ja se informišem preko interneta uglavnom. Ujutro ako imam vremena, dok dođem malo pročitam štampu i tako. Tamo novine, gledam televiziju, ali u Crnoj Gori. Novine i TV. Preko interneta. Nekako najčešće preko interneta, mada su tu i novine i radi uvijek nezaobilazne. Grad Trebinje je grad sa najviše internet portala u Republici Srpskoj. Koliko ovaj medij uzeo primat nad ostalim medijima i koliko su građani ostali vjerni radiju i novinama, razgovarali smo sa Dubravkom Čolović, novinarom sa dugogodišnjim iskustvom. Prema njenim riječima, novine su te koje su najprisnije sa publikom i predstavljaju stvar navike, a radio je medij koji ne zahtjeva vrijeme i ide paralelno sa vašim obavezama. Evo kad sam ja počela prije više od 2 decenije, prva stvar koja nije bila je bar ne na našim prostorima nije bilo internet portala. Mediji smatraju ljudi nekim medijima da su im internet portali uzeli posao. Međutim, to ne znači da su i radio i novine izgubili svoju publiku. Radio ne može izgubiti publiku iz razloga što je to medij koji možete uvijek pratiti bez obzira gdje ste, bez obzira šta radili, on nekako uvijek ide paralelno sa vašim poslom ili sa vašim odmorom ukoliko se odmarate, a novine imaju onu draž papira. Nekako ljudi još uvijek, bar tako mislim, više vjeruju informaciju koju pročitaju na papiru, koju na neki način drže u rukama, nego vide na ekranu svog računara. Teme koje se nude u medijima su raznovrsne. Politika, ekonomija, hronika, društvo, kultura, sport. Provjerili smo koja informacija najbrže ulazi u uši publike i šta je to što najviše privlači njihovu pažnju. Nažalost, vole da čuju lošije stvari. Crna hronika, nažalost, pije vode i nije čudo što ona naslovnica štampanih medija, što ona otvara centralne informativne emisije. Tako ranije mislim da nije bilo. Mi svi pričamo o lijepim informacijama koje treba plasirati ili koje treba emitovati, ali neke analize slušanosti, gledanosti, čitanosti, nažalost, opet kažem, pokazuju drugačije. Više je aktualno ovako politika, malo mislim dobro ima i ove dokumentarne, ali opet kao politika, dobro prati inače politika. Pravo da vam kažem i nemam puno vremena da pogledam dnevnik i informišem se što se tiče tih informacija. Druge neke emisije koje pratim, onda to i ima puno informacija i na svim radiotelevizijskim stanicama i u okruženju i ima.
a postoji uvijek borba interesa, znači postoje mediji koji su finansirani od strane vlasti i postoje nezavisni mediji. A većina medija nije nezavisna ni u Crnoj Gori, ni u Srbiji, ni u Bosni i Hercegovini. Sve u svemu, 21. vijek jeste vijek informacija koja se nudi u raznim oblicima i koja je nezaobilazan dio svakodnevnog života. Bez obzira kako se informišete i koliko vjerujete medijima, najvažnije je da razvijete svijest o tome šta čitate, gledate ili slušate. U okviru realizacije plana preventivnih aktivnosti na suzbijanju maloljetničkog prestupništva u osnovnim i srednjim školama u Srpskoj, koje sprovodi MUP Republike Srpske, danas je u Srednjoškolskom centru u Palama održano edukativno predavanje za učenike drugih, trećih i četvrtih razreda na temu edukacija o bezbjednostnim rizicima korištenja društvenih mreža i njihovom pravilnom korištenju. Preventivne aktivnosti koje policija provodi kroz edukativno predavanje kojima će biti obuhvaćeni i nastavni kadar, kao i roditelji učenika, bitan su način na koji se u značajnoj mjeri mogu suzbiti ili spriječiti različiti vidovi maloljetničke delikvencije i devijantnog ponašanja, kažu predstavnici MUP-a. Predavanje je održano sa ciljem da se učenicima ukaže na opasnosti koje prijete od nepravilne upotrebe društvenih mreža, kao i edukacije mladih na koji način da koriste Facebook i zaštite svoj profil kako ne bi došlo do određenih negativnosti i zloupotrebe od strane drugih lica. Tokom edukacije ukazano je i na opasnosti kojima su maloljetnici izloženi, a predstavljeni su i načini zaštite, te upute da se policiji prijave uočene negativnosti na društvenim mrežama. Ovo je u ovoj godini prvo inicijalno predavanje, ali je nastavak naših preventivnih aktivnosti, to je novi plan preventivnih mjera i aktivnosti na suzbijanju maloljetničke delikvencije u osnovnim i srednjim školama u Republici Srpskoj, koje je Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske sprovodi zajedno u saradnji sa Ministarstvom prosvete i kulture Republike Srpske. Temu su izabrali predstavnici škole, izrazili su želju da dođemo na predavanje u ovoj temi zato što je ona jedan novi trend među mladima. Vršnjačko nasilje na Facebooku je nešto što mi u posljednje vrijeme ne možemo reći da je u porastu jer nemamo sa čim da poredimo, ali u svakom slučaju jedan novi trend među mladima. Često se dešava da se društvene mreže zloupotrebljavaju, što može kod učenika izazvati i psihičke probleme, kaže Olivera Knežević, zamjenik direktora Srednjoškolskog centra Pale. Zbog toga je, naglašava ona, neophodno probuditi svijest kod djece o važnosti i pravilne upotrebe društvenih mreža. Ja realno ne vidim drugi način, osim da se priča u porodici, da se priča o školi, da koristimo ova predavanja, da ih uputimo. Jer kad probudimo svijest i kad oni znaju, kada budu svjesni šta mogu učiniti i koliko mogu zloupotrebom nanijeti bol ili stvoriti problem, da će njihova svijest biti drugačija i da će jednostavno imati drugačiji pristup samo tome. Da će jednostavno dobro razmisliti bar većina njih prije nego što nešto uradi. A to je jedino ovakvim edukacijama. Društvene mreže se veoma mnogo koriste i čak mogu u nekoj mjeri da počnu da se zloupotrebljavaju, što mislim da se i dešava u današnje vrijeme. Mladi počinju da koriste društvene mreže kako bi pravili lažne profile, kako bi uznemiravali svoje vršnjake, pa čak i neke starije ljude, nekad i profesore. I mislim da je to veoma pogrešno, ali mislim da mladi i dalje nisu svjesni koliko to zla može nanijeti njima i njima bliskim ljudima. Današnje predavanje je samo jedno u nizu edukativnih predavanja koja će se u okviru navedenog plana realizovati i u drugim osnovnim i srednjim školama na području Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo. Sa rukovodstvima svih škola već je dogovoreno da se do kraja školske godine održi edukacija učenika i na druge teme iz oblasti maloljetničke delikvencije, vršnjačkog nasilja, zloupotrebe droga te seksualnog zlostavljanja. Današnjem predavanju prisustvovalo je oko 60 učenika Srednjoškolskog centra u Palama. Objekti najvažnijih institucija samoproglašenog Kosova okruženi su policijskim kordonima poslije okupljanja demonstranata ispred ovih objekata. Cilj demonstranata je da spriječe održavanje sjednice parlamenta na kome bi trebalo da bude izabran novi predsjednik samoproglašenog Kosova. Policijske snage su raspoređene na svim prilaznim putevima centru grada, a vidljivo je i prisustvo oklopnih vozila. Opoziciona alijansa za budućnost Kosova i stranka Nisma i pokret samoopredjeljenje danas su montirali šator gdje će demonstranti ostati, kako je najavio predsjednik Nisme Fatmir Limaj, sve dok vlada Kosova ne podnese ostavku i ne raspišu se vanredni parlamentarni izbori.
Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović potvrdio je da je Beograd danas od Slovenije dobio dopis da će zvanično Ljubljana prihvatiti samo migrante koji zatraže azil u Austriji ili Njemačkoj, te ponovio da će se Srbija ponašati isto kao Austrija i Njemačka. Slovenija je obavijestila nas, a nju Austrija, da će prihvatiti samo migrante koji su spremni da zatraže azil u Austriji ili Njemačkoj, rekao je Stefanović. On je napomenuo da Srbija neće primati migrante za koje stižu signali da ih Austrija i Njemačka neće primiti, prenose beogradski mediji. Ne želeći da se igramo igara ko je kriv, jer to ne doprinosi nikome, besmisleno je da neko očekuje od Srbije da primi migrante za koje nam je jasno stižu signali od Austrije, Slovenije i Hrvatske da ih oni neće primiti, rekao je Stefanović povodom kritika iz Atine na račun Makedonije i Srbije o ponašanju prema izbjeglicama. Novi kandidat za ministra branitelja u vladi Hrvatske, Miljan Brkić, ima problema sa zakonom. Sudija Upravnog suda smatra da je Brkić falsifikovao 70% diplomskog rada. Nakon upoređivanja dva diplomska rada, proizilazi da je Brkić zaista prepisivao iz diplomskog rada Stanka Tomića, navodi sudija Upravnog suda u Zagrebu Tamara Bogdanović. Afera traje još od prošle godine kada je ukinuto rješenje Visoke policijske škole o oduzimanju diplome sekretaru HDZ-a Miljanu Brkiću i naloženo vještačenje. S obzirom da je lider HDZ-a Tomislav Karamarko najavio da će upravo Brkić zamijeniti Miju Crnoju, koji je pao zbog falsifikovanja mjesta boravka i sumnje da je na taj način izbjegavao porez u Hrvatskoj, se sprema nova politička afera. Vlada Sirije saopštila je danas da prihvata predloženo primirje u ovoj zemlji, ali je napomenula da će biti nastavljene operacije protiv Islamske države i Al-Kaidino krila u Siriji. Ministarstvo spoljnih poslova saopštilo je da će državne snage imati pravo da odgovore na svako kršenje primirja od strane pobunjenika, prenio je Associated Press. Ova objava uslijedila je dan nakon što su se Sjedinjene Američke Države i Rusija dogovorile o novom prekidu vatre u Siriji koji stupa na snagu u subotu 27. februara. Krovna grupa sirijske opozicije i pobunjeničkih grupa saopštila je kasno sinoć da pristaje na privremeno primirje sve dok se ispunjavaju glavni zahtjevi opozicije. Ruski predsjednik Vladimir Putin rekao je da sporazum o prekidu vatre u Siriji između Sjedinjenih Američke Države i Rusije može da bude primjer akcije protiv prijetnje terorizma. Putin je rekao da je o primirju u Siriji razgovarao telefonom sa predsjednikom Sjedinjenih Američke Država Barackom Obamom, prenosi Russia Today, i navodi da su oba lidera pozdravila plan o primirju koje je stupa na snagu 27. februara. Putin je istakao da će se napadi na teroriste nastaviti. Ruski predsjednik istakao da će Moskva i Washington zajedno raditi na utvrđivanju koje grupe neće biti meta vazdušnih udara. I generalni sekretar Ujedinjenih nacija Ban Ki-moon pozdravio je danas sporazum Sjedinjenih Američke Države i Rusije o prekidu vatre. Ban Ki-moon je apelovao da sve strane poštuju sporazum. Grčka je podnijela zvaničan protest sa Austrije zbog odluke Beča da zatraži sastanak balkanskih država o migrantskoj krizi bez Atine, saopšteno je danas iz Grčkog ministarstva spoljnih poslova. U saopštenju se navodi da je austrijski ambasador pozvan da se javi u ministarstvu spoljnih poslova gdje mu je uručen diplomatski protest. A postupak Austrije bio jednostrani, predstavlja nedobronamjeran čin prema Atini u oblasti koja je od njenog direktnog interesa, ističe se u saopštenju. Beč je za sutra pozvao balkanske države na sastanak o migrantskoj krizi. Austrijski ministar spoljnih poslova Sebastian Kurz prisustvovaće sastanku čiji je domaćin ministar unutrašnjih poslova te zemlje Johanna Mikl-Leitner. Jedna osoba jutro se poginula, a nekoliko povrijeđeno kada je putnički voz u Holandiji skočio iz šina posle sudara sa servisnom dizalicom, prenijeli su lokalni mediji. Sudar se desio u Dalfsenu, 120 km istočno od Amsterdama, a na fotografijama sa lice mjesta vide se 4 prevrnuta vagona. Gradonačelnik Han Noten rekao je holandskom radiju da je jedna osoba poginula u sudaru. Operator voza je kompanija Riva koja posluje u sastavu njemačkog Deutsche Bahna. Informacijama iz svijeta završili smo večerašnji dnevnik. Želimo vam ugodno večer. Svjedočenjem zaštićenog svjedoka video linkom iz Beograda nastavljeno suđenje Naseru Oriću. Mektić. BiH raspisala 65 plavih i 2 crvene potjernice za ljudima iz Bosne i Hercegovine koji se bore na stranim ratištima. Uprava za geodetske imovinsko-pravne poslove podnijela prijavu protiv Gligorića i više lica zbog zloupotrebe položaja.
Studenti iz Istočnog Sarajeva traže smjenu Bjelajca i otvaranje domova do 20. marta. U protivnom najavljuju proteste. Policija na ulicama Prištine. Opozicija postavila šatore. Sirijska vlada prihvata primirje. Sutra oblačno sa susnježicom.